Muralom Nebo je granica Prijedočanin Dragan Inđić poručuje da granica u ličnom usavršavanju nema. Priznaje da je zadovoljan onim što kao autor vidi na zidu ugostiteljsko-ekonomske škole. Iz ljubavi prema umjetnosti konkurisao je na svih 8 dosadašnjih konkursa za izbor najboljeg murala. Ja kao bivši učenik ekonomske škole sam zapravo htio u neku ruku da poručim da formalno obrazovanje ne mora biti kraj. Znači da učenici uvijek mogu da se usavršavaju, uče u nekim drugim smjerovima. Ovogodišnji mural, kao i svi prethodni, izabran je na konkursu Prijedorskog udruženja likovnih umjetnika. Ove godine u konkurenciji je bilo 18 radova iz Portugala, Njemačke, Španije, Italije, Bosne i Hercegovine i Srbije. Kao što znate, Prijedor ima veliku tradiciju grada slikara, murali su negdje brendiranje te priče. Evo, 8. mural je dokaz da trajemo i Bogu hvala, idemo dalje. Ovaj projekat je, koliko znam, jedini ovakav projekat u jugoistočnoj Evropi, to je na ponos i nama i gradu Prijedoru. I ono što je bitno interesne jenjava, znači mi svake godine imamo mnogo predloga iz čitavog svijeta, od Kine do Argentine, i negdje smo već mapirani na evropskoj kulturnoj mapi. I to je jedna najljepša priča u stvari u kulturi koja objedinjuje ljude na jednom višem nivou. Iz gradske uprave Prijedor poručuju da umjetnost dobija zasluženu pažnju u gradu na Sani. Zato svake godine obezbjeđuju materijal i ostale uslove za oslikavanje murala. Prijedor je grad murala, Prijedor je grad slikara, grad umjetnika. Evo, gradska uprava je financijski podržala i ovu priču i ovaj mural. Posebno mi je drago što se mural nalazi na javnoj školskoj ustanovi i što je čovjek iz Prijedora oslikao taj mural. I naravno podržavat ćemo i u buduće ovakve slične projekte koji doprinose estetici grada Prijedora. Projekat Prijedor grad murala realizuje Udruženje likovnih umjetnika iz Prijedora u saradnji sa gradom Prijedorom i prijateljima iz autonomne provincije Trentino, koji 20 godina podržavaju ovu priču. A sve je počelo kada je italijanska umjetnica Paola de Manincor 1998. godine sa djecom iz izbjegličkih centara oslikala prvi mural na mašinskoj školi u Prijedoru. U njenu čast autor izabranog murala dobija nagradu u iznosu od 3000 maraka od opštine La Vis, koja je inače rodno mjesto Paole de Manincor.